Jako da vidja dobra ja djela tvoja i proslavlja tonca našego i že jest na nebesjeh, seg da ninje i prisno i vo vijeki vijekov. Amin. Tam ne spoti, ker kjere ja imon, kirije filate, ispolajti despota. Ispolajti despota. Blagoslovi vladiko. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za višnji mir i spasenje duša naših, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za mir svega sveta, za nepokolebivost svetih Božih crkava i sjedinjenje svih, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za ovaj sveti hram i za one koji sa verom, pobožnošću i strahom Božim ulaze u njega, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za preosvećenog episkopa našeg Ilariona, za časno prezviterstvo u Hristu đakonstvo, za sav klir i verni narod, Gospodu se pomolimo. Za blagoverni hristoljubivi rod naš, za sve pravoslavne hrišćane i hristoljubivu vojsku, da im Gospod Bog pomogne i da odole svakom neprijatelju i protivniku, Gospodu se pomolimo. Za ovaj grad, za svaki grad, kraj i one koji sa verom borave u njima, Gospodu se pomolimo.
za blago rastvorenje vazduha, za izobilje plodova zemaljskih i vremena mirna, Gospodu se pomolimo. Za one koji plove, za putnike, bolesnike, paćenike, sužnje i izgnanike, i za njihovo spasenje, Gospodu se pomolimo. Da nas izbavi od svake nevolje, gneva, opasnosti i teskove, Gospodu se pomolimo. Zaštiti, spasi, pomiluj i sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojom. Pomenuvši presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu vladičicu našu Bogorodicu i uvek Djevu Mariju sa svima svetima, sami sebe jedni drugi i sav život svoj, Hristu Bogu predajmo. Najpače Bogomati, ja vozeličišago, rodivo sitja nije istino, oblažaju. Premudro smerno stojimo, i pripadem ko Hristo, spasi nisi nebo Boži, voskresi iz mrtvih, pojuši ja ti, aliluja. Gospodi, prizri s nebesa i viždi, posjeti vinograd se i utvrdi, jego žena sadi, desnica tvoja. Svjati grijevi. Kirije, kirije, epivlepson ex uranu, ke ide, ke episkep se finambelon tartin, ke katarti se aftin, i nefitev se ide ex jasu. Gospode, Gospode, pogledaj sa neba i vidi, i posjeti vinograd ovaj, utvrdi ga, koji zasadi desnica tvoja. O, miluj nas. Premudrost. Čitanje iz prve poslanice Timoteju, svetog apostola Pavla. Pazimo. Čedo Timoteju, molim pre svega da se čine moljenja, molitve, prozbe, blagodarenja za sve ljude, za careve i za sve koji su u vlasti, da tih i miran život poživimo u svakoj pobožnosti i čestitosti. Jer je ovo dobro i ugodno pred Spasiteljem našim Bogom,
koji hoće da se svi ljudi spasu i da dođu u poznanje istine. Jer jedan je Bog, jedan i posrednik između Boga i ljudi, čovek Hristos Isus, koji sebe dade u otkup za sve, svedočanstvo u neznačena vremena, za koje sam ja postavljen propovednik i apostol. Istinu govorim u Hristu, ne lažem, učitelj neznabožaca u veri i istini. Braćo, obucite se kao izabranici Boži, sveti i ljubljeni, u milosrđe, dobrotu, smireno umlje, krotost, dugotrpeljivost, podnoseći jedan drugoga i opraštajući jedan drugome ako ko ima tužbu na koga. Kao što Hristos oprosti vama, tako i vi, a povrh svega toga obucite se u ljubav, koja je sve za savršenstva. I mir Boži neka vlada u srcima vašim, na koji ste i pozvani u jednome telu, i budite zahvalni. Reč Hristova neka obitava u vama bogato, u svakoj mudrosti učite i urazumljujte sebe. Psalmima i slavopojkama i pesmama duhovnim, u blagodati pevajući Gospodu, u srcima svojim. Mir ti, čitaču, i duhovi tvojemu, premudro. Aliluja, aliluja, aliluja. Čitanje svetog evanđelja od Luke. Slava tebi, Gospodi, slava tebi. U vreme onom dođe Isus u Nazaret, gde beše odgajen i uđe po običaju svome u dan subotni u sinagogu i ustade da čita. I dadoše mu knjigu proroka Isaije i otvorivši knjigu nađe mesto gde beše napisano: Duh Gospodnji je na meni, zato me pomaza da blagovestim siromasima, posla me da iscelim skrušene u srcu, da propovedim zarobljenima da će biti pušteni i slepima da će progledati, da oslobodim potlačene i da propovedam prijatnu godinu Gospodnju. I zatvorivši knjigu, vrati je služitelju pa sede, i oči svi u sinagogi bejahu uprte u njega, i poče im govoriti: Danas se ispuni ovo pismo u ušima vašim. I svi mu svedočahu i divljahu se rečima blagodati koje izlažahu iz usta njegovih. Reče Gospod svojim učenicima: Sve je meni predao Otac moj, i niko ne zna Sina do Otac, niti Oca ko zna do Sin, iako Sin hoće kome otkriti. Hodite k meni svi koji ste umorni i natovareni, i ja ću vas odmoriti. Uzmite jaram moj na sebe i naučite se od mene, jer sam ja
krotak i smiren srcem, i naći ćete pokoj dušama svojim. Jer jaram je moj blag i breme je moje lako. Slava tebje, Gospodi, slava tebje, Ispoveti Despota. Sveštenstvo ovoga svetoga hrama, sve one koji su ovde prisutni i opravdano odsutni, sve one koji se trude i pomažu da pomene Gospod Bog u carstvu svome svak, da sada i u vekove vekova, sve bolesnike, paćenike, sužnje, izgnanike, sve one koji su po tamnicama, na teškim poslovima, u ratnim stradanjima i izgnanstvu, mnogostradali narod naš na Kosovo i Metohiji, u Ukrajini, Siriji, Palestini, svugde po svetu pravoslavne, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, sve one pomenute na svetom predloženju, sve one koje svako od nas ima na umu, i između njih bolesne sluge Božije, Aleksandra, Ivanu, Marijana i Vesnu i Suzanu, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda sada i u vekove vekova, sve one koji su pokojiše s nadom na vaskrsenju život večni, da pomene Gospod Bog u carstvu svome svak, da sada i u vekove vekova, vas i sve pravoslavne hrišćane, da pomene Gospod Bog u carstvu svome svak, da sada i u vekove vekova. Oca se držitelja, tvorca neba i zemlje i svega vidljivog i nevidljivog, i jednoga Gospoda Isusa Hrista, Sina Božije, jedinorodnog od Oca rođenog pred svih vekova, svetlost od svetlosti Boga istinitog od Boga istinitog, rođenog a ne stvorenog, jednosušnog Otcu kroz koga je sve postalo, koji radi nas ljudi, radi našega spasenja, sišao s nebesa i ovoplotio se od Duha Svetoga i Marije Djeve i postao čovek,
i koji je raspet za nas u vreme Pontija Pilata i stradao i bio pogreben, i koji je vaskrsao u treći dan po pismu, i koji se vaznao na nebesa i sedi sa desne strane Oca, i koji će opet doći sa slavom da sudi živima i mrtvima, njegovom carstvu neće biti kraja. I u duha svetoga Gospoda životvornog, koji od Oca ishodi, koji se sa Ocem i Sinom zajedno poštuje i zajedno slavi, koji je govorio kroz proroke. U jednu svetu, sabornu i apostolsku crkvu ispovedam jedno krštenje za oproštenje grehova, čekam vaskrsenje mrtvih i život budućeg veka. Amin. Stojimo smerno, stojimo sa strahom, pazimo da sveti prinos u miru uznesemo. Milost mira, žetu hvaljenija. Blagodat Gospoda našega Isusa Hrista i ljubav Boga i Oca i zajednica Svetoga Duha da bude sa svima vama. Gore imajmo srca. Zablagodarimo Gospodu. Blagoslov Gospodnji dođe na vas, njegovom blagodaću i čovekoljubljem svagda, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Slava tebi, Hriste Bože, nado naša, slava tebi. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu i njenje i Hriste i u vijek i vekova mi. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Blagi ko svjati, blagoslovi. Hristos, istiniti Bog naš, molitvama prečiste svoje matere, sveti slavnih i svehvalnih apostola, svetog oca našeg Jovana Zlatousta, arhijepiskopa Carigradskog, svetog Simeona Stolpnika i majke njegove Marte, svetih, svetog pravednog Isusa Navina, svetog mučenika Ajtala, đakone 40 devojaka, mučenice, zajedno s njime postradali, čiji spomen proslavljamo, sveti srpski prosvetitelji, učitelja Simeona Mirotočivog, svetitelja Save,
Arsenija, Maksima, Vasilije i Petra, svetog velikomučenika Kosovskog kneza Lazara, svetog Nikolaja Ohridskog i Žičkog, prepodobnog Justina Ćelijskog, Siluana Atonskog, Nikodima Vratnjanskog i Tismanskog, svetog Nektarija Eginskog čudotvorca, svetog Irineja Ispovednika, svetih i pravednih Bogoroditelja Joakime i Ane i svih svetih, da nas pomili spase kao blagi čovekoljubiv. Spasi Hriste Bože i pomiluj, preosvješenje i šamar i jereja, našego i variona, Hristo ljubivo je vojinstvo. Ti tori priložnik i svjatako hrama sego, i svjat pravoslavija hristijani, i sokranik nam nogaja. Ne. Otaca naši Gospode Isuse Hriste Bože naš, pomiluj nas. Amin. Molitvama svetog vladike naše Gospode Isuse Hriste Bože naš, pomiluj nas. Amin. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, draga braće sveštenici, saslužitelji, služitelji svetog oltara Boga živoga, draga braći i sestre, poštovani gospodine načelniče okruga, horisti, draga braći i sestre, svi ovde prisutni i oni opravdano odsutni, neka je svima i vama i nama srećan i blagosloven današnji praznik, početak crkvene nove godine, koja se do pre nekoliko vekova, možemo reći, proslavljala kao i zvanični početak građanske godine. Po ugledu na Stari Zavet, 1. septembar je bio određen i Bogom blagosloven za početak godine, ali se u istoriji, najpre na zapadu, u zapadnoj Evropi, 1. januar projavio kao početak građanske godine, a onda preko Rusije je to došlo i kod nas. Mi u crkvi smo zadržali da danas, na današnji dan, 1. septembra po starom kalendaru, obeležavamo načalo indikta, dakle početak nove godine, početak crkvene godine. Prizivajući blagoslov gospodnji na sve vas ovde sabrani, kao što rekao smo, one opravdano odsutne, ali uvek duhom sabrane sa nama oko jagnjeta Božije, koje je Hristos gospod naš vaskrsli iz mrtvih, mi danas se ovde sabiramo i za početak i molitveno prizivanje blagoslova gospodnjeg za početak festivala hrišćanske kulture, koji danas, upravo sada, ovom svetom liturgijom i započinje. Večeras, kao što znate, ćemo imati ceremoniju svečanog otvaranja i program i jedno vrlo interesantno i aktualno predavanje od oca Olivera Subotića. Ali mi danas ovde sabrani smo zakriljeni blagodaću gospodnjom i ne samo ljubavlju Božijom, nego i molitvama svih onih koji su pre mnogo vekova upravo na ovom mnogobožačkom idolopokloničkom hramu i gradu i mestu, gde su vrlo verovatno i mnogi hrišćani ubijani, stradali zbog svoje vere, mi smo zakriljeni molitvama i njihovim i onih koji su posle njih iz semena njihove prolivene krvi osveštali ovaj prostor i time osveštali čitav kraj, i kao što krst Hristov osveštava čitavu vaseljenu, i vidljivu i nevidljivu, i materijalnu i duhovnu, tako i ova ranohrišćanska bazilika ovde za nas jeste mesto potvrde sile Božije i mesto projave sile Hristove, blagodati, ljubavi i vaskrsenja njegovog.
Mi smo danas slušali dva divna i poučna začala u Evanđeljima. Jedno je bilo posvećeno Svetom Simeonu Stolpniku, a drugo upravo početku crkvene nove godine. Mi smo danas čuli reč u Evanđelju koja nam objašnjava i nama, manje nama nego mnogim drugima više, kojima je pomoć Božja potrebnija i kojih nema u crkvi, koji se i dalje pitaju, nažalost neki se čak i ne pitaju da li Bog postoji, nego su uvereni da ga nema. Danas smo čuli u Evanđelju da je jedan posrednik između Boga i ljudi, a to je Isus Hristos. I ako neko u svom dobrom i blagočestivom srcu možda još uvek nema znanja i vere u Boga, ako sumnja da li Bog postoji, najpre neka se potrudi da poveruje u Isusa kao istorijsku ličnost. Da je Isus, o kome smo danas slušali u Evanđelju, kako kaže, dođe Isus iz Nazareta u hram. Dakle, jedna istorijska ličnost. A ta istorijska ličnost i istoričnost Gospoda našeg Isusa Hrista i njegovog boravka i života na zemlji se upravo dokazuje na ovakvim i sličnim lokalitetima po čitavoj Palestini, po svetoj zemlji, koja je zbog njega sveta na prvom mestu. I upravo istorijskim dokazima se svedoči sve ono što je rečeno u Evanđelju. Ako čovek otvorenog duha i čistog srca, makar delimično objektivan i otvoren za saznanje istine, upozna Isusa kao istorijsku ličnost, on je 99%, možemo reći, već postao verujući hrišćanin. Jer događaji koje i istorija, i nauka, i arheologija nama prezentuju, jesu dokazi koji govore da to što je Isus kao čovek spolja gledano učinio, nije učinio niko drugi u čitavoj istoriji sveta. I kao što je i Longin kapetan, stojeći pod krstom gospodnjim na Golgoti, kada je video da se zemlja trese i šta sve biva u trenutku raspeća Sina Božijeg i Sina Čovečijeg, kada je on kao mnogobožac uzviknuo, zaista ovaj beše Sin Božiji, šta je ostalo za nas koji smo toliko vekova udaljeni od tih istorijskih događaja, osim da poverujemo bezbrojnim svedocima koji su krvlju, životom, stradanjem, podvigom svedočili upravo samo tu jednu, jedinu suštinski za nas važnu činjenicu, a to je da je Isus Sin Marijin, Sin Djevin, Sin Čovečiji, upravo Sin Boži i taj danas spomenuti u Evanđelju jedini posrednik između Boga i ljudi. To treba, draga braći i sestre, nas da probudi, da nas podstakne na revnost, da nas ukrepi na svaki hrišćanski podvig, od koji je prvi i smirenje, kao što smo upravo u drugom Evanđelju čuli, gde Gospod kaže: ugledajte se na mene i uzmite jara moj na sebe, jer sam ja krotak i smiren srcem. Usmirenje hrišćansko ide i hrišćansko pokajanje, koje nije psihološka kategorija i karakteristika, da ako živimo u pokajanju treba da budemo stalno tužni, žalosni, bezvoljni, snuždeni, u strahu. Plod iskrenog i istinitog